kompanija Grow Rasad proširila je proizvodne kapacitete za još jedan novi hektar. Rasad koji zadovoljava najstrožije standarde Evropske unije namenjen je prevashodno domaćem tržištu, ali i izvozu u zemlje u okruženju i zapadnu Evropu. Otvaranju je prisustvovao veliki broj eminentnih zvanica iz zemlje i inostranstva. Jako sam ponosan na današnji dan. Mi danas otvaramo jedan novi hektar staklenika, gde ukupno sad ima Grow Rasad 2,3 hektara proizvodnje stakleničke, gde proizvodimo najnoviju tehnologiju svih biljnih kultura u proizvodnji rasada. Paradajz, paprika, krastavac, dinja, lubenica, kupusnjače, karfioli, brokoli i tako dalje. Znači, mi godišnje proizvodimo 15 miliona rasada, sad podižemo lestvicu na 50 miliona rasada. Što se nas tiče, mi smo prodali do 20. jula, za sad je prodat svaki santimetar za ova 2,3 hektara. Ukupno ulaganje u nove kapacitete iznosi 2,2 miliona evra, od kojih je pomoć iz IPARD fondova iznosila 62 miliona dinara, dok je Fond za razvoj Srbije pomogao sa preko 20 miliona dinara. Svečano otvaranje bilo je podeljeno u 2 dana. Prvog dana prisustvovali su visoki zvaničnici Evropske unije, kao i predstavnici iz privrednog i političkog života, dok je drugi dan bio namenjen proizvođačima povrća. Jedan od glavnih ciljeva proširenja jeste i kontinuirana proizvodnja tokom cele godine. Proizvodnog površine negde oko 8.000 kvadrata u tom jednom hektaru, a karakteristično je da je ovaj hektar pre svega namenjen za proizvodnju kupusnjača i salata i jedan deo objekta je namenjen za proizvodnju i ove salate u hidroponiji koja će biti pre svega tokom zimskog perioda proizvedena. Zašto u zimskom periodu? Zato što u zimskom periodu je dosta teško proizvoditi na bilo koji drugi način. Na ovaj način ćemo dobiti kontinuirano prispevanje te salate u 12-mesečnom periodu. Želimo da proizvedemo kvalitetno, zajedno da proizvedemo kvalitetno povrće, visokih nutritivnih karakteristika, odnosno povrće koje je namenjeno pre svega za naše ljude i naše potrošače. Sa Grow Rasadom smo počeli intenzivno da radimo pre par godina. Pre toga smo rasad uvozili iz Mađarske. Mnogo nam više odgovara saradnje sa Grow Rasadom. Prvo što su nam komšije, što su tu blizu, na 15 km. Kontrola je zajednička. Zajednički se dogovaramo kako ćemo sprovesti taj rasad od semena do sadnje. Bavim se proizvodnjom povrća i ratarstva. Od povrća radim lubenicu, luk, cveklu, krompir. Sa Grow Rasadom radim, od njih uzimam rasad lubenice. I zadovoljan sam, ovo mi je sada 4. godina saradnja sa njima. Rezultate u lubenicama ostvarujem 120 tona po hektaru i preko toga ubrane, spakovane, upakovane lubenice. Najvažnije je dobar rasad, a ostalo je naše posle na njivi, briga, ali naravno mi u dogovoru sa Anđelkom i sa drugima ljudi dolaze kod nas na parcelu i govore mi isto šta treba da radimo oko prihrane, puštanja, kako se zove, puštanje hrane kroz sistem, kap po kap. Ja sam i Lucijanom Karasom sarađujem od prvog dana kad je on otvorio privatnu firmu i mogu reći samo reći hvale. Prvo od veštačke đubriva koje je zastupao, pa na kraju i sa proizvodnjom rasada. Rasad je vrhunski, ujednačen 90,9%, tako da je to osnovni preduslov da ima ujednačenu plod prilikom berbe. Mora biti istrajni, mora biti uporni, mora verovati u to što rade i odmah primeniti vrhunske tehnologije, to je jedini ključ uspeha. Mi se isključivo bavimo plasteničkom proizvodnjom na 3 hektara. U proizvodnji dominira paprika. Od početka se bavimo samo sa paprikom, znači babura i ljuta. Manje više od početka sa njima sarađujemo kada je krenula i naša proizvodnja i naši neki početci, tako da
Mi smo još danas uvek tu, znači da smo vrlo zadovoljni. Zahvaljujući posebnim mikroklimatskim uslovima, rasadu je ovde obezbeđena idealna kondicija neposredno pred rasađivanje. Ovakav rasad ima visok potencijal prinosa, čega su svesni svi oni povrtari koji se profesionalno bave povrtarstvom i shodno tome dobijaju i visok rod u berbi.